A priča za kraj govori o jednom ranjenom dupinu koji teško pliva u moru kod otoka Pašmana. Ribarska mu je mreža urasla u tkivo. U pokušaju njegova spašavanja sudjelovala je i naša ekipa. Na južnoj strani Pašmana, kod otoka Košare, živi jedan dobri dupin. Ljude voli, ali s distance. Jata nema, jer malo sporije pliva. A usporila ga je ribarska mreža koja ga je gotovo stajala glave. I tako upletenu mrežu on živi već dulje vrijeme. Začuđujuće da je dupin u takvom stanju, s time još uvijek je živi, ali njemu jednostavno to propada u tkivo. Nije vješt lovac, pa se hrani na uzgajalištu ribe. Na Košari ga već dobro znaju. Već 3 godine ga gledam i tu se ovih prti slama. Ali je uspore, vidi se da je bolestan. Preporuke su da se ne uspavljuje dupine, zato je to dosta rizično da bi se mogao utopiti, nego da ga se proba uloviti sa mrežama. I trajalo bi to svega nekoliko minuta. Ribari ga ulove, veterinar sanira ozljedu i dupin se vraća u more. No u humanoj akciji skeptik je namirisao nevolju. Iako vidno usporen, bez stražnje peraje i sa izraslinom na leđima, razigrani dupin pravio nam je društvo čitavo jutro. No kada se akciji spašavanja pridružila plivarica, dupin je netragom nestao. Mogu samo nagađati, ali da je on najvjerojatnije stradao od nekakvog takvog broda i zaplao su mreže, jednostavno da u pamćenju ima zvuk takvog tipa motora. Uz najbolju volju spašavanje nije uspjelo. Oprezan dupin otplivao je svojim putem. I zato ribari, zaobiđite ga svojim brodicama, jer dosta mu je i vlastitih muka. Bio to Dnevnik, ostanite s nama. Ugodan vam nastavak večeri.